الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju stali kod koga je 263. je li tako? Kome je uzvišeni Allah tebarek teala kaže: Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlan 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Zar nisi vidio, zar ne znaš za one koji su od straha od smrti ili iz straha od smrti iz zemlje svoje pobjegli, a bijaše ih na hiljade, pa im je Allah rekao pomrite, a posle ih je oživio. Allah je doista darežljiv. Darežljiv je prema ljudima, ali većina ljudi ne zahvaljuje. Ali većina ljudi ne zahvaljuje. Nakon što nam je spomenuo pitanja razvoda braka i porodice, uzvišeni Allah azzawajalla spominje dvije priče. Benu Israila. Međutim, ne spominje nam u ovoj priči, nam nije spomenuo ko su ti ljudi, ni gdje je ta priča, gdje se je to zbilo, ni kada se zbilo. Nego nam samo spominje šta? Priču. I to nam je dovoljno. Jer da nam je to trebalo, uzvišeni Allah bi nam to spomenuo. I imena ako treba. Znači, ne treba. Dovoljna je pouka u priči šta se zbilo. A da li je to bilo, zvao se ovako, onako, bilo u ovom ili onom vremenu, to je nebitno. Prva je priča, znači, ovako, može se kazati da je Beno Israil, mnogi kažu mu pesir da je bilo to vezano za Beno Israil, a druga je definitivno za Beno Israil vezana, zato što je tako spomenuto, jel? U kitabu. Elem tera, zar ne znaš, zar ne vidiš, zar ne znaš, misli da ne vidiš, zar nisi upoznat. Nije viđenje, jer to je bilo tako davno nekada. Međutim, kad se kaže nekad elem tera, zar ne vidiš, jer čovjek kad nešto vidi, kad čuje, je li isto? Nije. Lejse el haberu kel muajene, kako došlo u hadisu, tako Ibn Abbas. Nije isto vidjeti šta i čuti. I zato mi kažemo ešhedu en la ilaha illallah. Ešhed. Znači, vidim da nema Boga šta. Toliko sam ubijeđen kao da je to šta svojim očima, iako ne vidiš. Pa ako ne možeš Allaha vidjeti svojim očima, a ne možeš na ovome svijetu, onda ga obožavaj kao da ga vidiš. Pa i ako ti njega ne vidiš, on tebe šta? I to je ihsan. I to je najbolje vjerovanje. A ti kažeš ešhedu. Ne kaže se vjerujem, nego kaže se ešhedu, vidim, gledam. Jer mušahada je gledati nešto, vidjeti nešto direktno. Pa ovdje kada se kaže zar ne vidiš, zar nisi ubijeđen, zar nisi čuo znači za to, zar ne znaš da se desilo tako i tako, jeli? Jednom narodu. Pa je ovo priča o narodu koji je pobjegao od kolere, od epidemije koja je zavladala u njihovom narodu, pa su pobjegli iz straha od smrti, pobjegli su, kaže da se to bilo jedno mjesto koje se zvalo Dawardan i to je u blizini Wasita. Wasit je mjesto između Kufe i Basre. Wasit, zato što je srednje mjesto, zato što je između Kufe i Basre. Zato je dobilo to ime Wasit. Wasit znači sredina. To je jedno veliko mjesto, oblast u kome je imam Bahšel, Ebul Hasan, napisao
posebno djelo o historiji Vasita. Zove se Bašel, taj učenjak, to mu je nadimak. Kaže se da su pobjegli iz tog mjesta i otišli, jeli, na sigurno da ih ne snađe smrt, pa se smjestili u jednoj dolini, pa ih uzvišeni Allah usmrtio. Kaže Ibn Abbas, bilo ih je 4000, pobjegli su od kolere, pa su kazali idemo u zemlju u kojoj nećemo umrijeti. Pa ih Allah azzawajal tu usmrtio. Pa je prošao jedan od poslanika koji je bio njima poslan, pa je dovio Allah, pa je oživio. Pa ih je, šta? Oživio. Neki kažu da su bili mrtvi 7 ili 8 dana, a Hasan al-Basri kaže, uzvišeni Allah je usmrtio kada im je došao eđel kao kazna njima. Potom ih je proživio, ili usmrtio je, kaže, prije eđela, pa ih je proživio nakon toga da bi svoj eđel još do kraja šta živjeli. Jer neće čovjek umrijeti prije čega? Prije eđela koji mu je propisan. Neki kaže da to je bila muđiza ovome poslaniku, da je zbog toga usmrtio pa je oživio, da to bude muđiza šta? Poslaniku to vrijeme, vjerovjesniku. Kaže da mu je ime Šema'un. Da mu je ime Šema'un. A kaže Ebu Bekr Nakaš, on kaže da su oni pobjegli od groznice. Da su bježali od groznice. Ovdje spominje šta? Da su pobjegli šta? Izašli iz svojih kuća bojeći smrti. Zbog čega su izišli, nije spomenuto u kitabu. Izišli su. Zbog čega su izišli? Nije od krucijalne važnosti. Nego od krucijalne važnosti šta? Ko će im kazati? Zbog čega? Tako je. Su bježali od smrti. To je od važnosti. A sad, da li je to bio zbog glava ili zbog kolere ili zbog neprijatelja koji je nailazio i tako dalje, to nije od krucijalne važnosti. Neki kažu da su oni pobjegli od džihada. Je bio propisan džihad. Pa su zbog toga pobjegli. Da im je to propisano jezikom Hizkila, poslanika. Da se zvao Hizkil. Poslanik Hizkil. Kaže se da je to čovjek koga je uzvišen Allah umrtio. Pa da je proživio ga nakon 100 godina, doćemo do toga. I spominje autor ovo ime, spominje u suri Merijem, u suri Taha, u suri Šuara, u suri Kasas, spominje ga u suri Gafir, spominje ga u suri Al-Waqi'a, ovoga iz Kila, pa ćemo, kako budemo dolazili, govorit ćemo, jeli, ima, po svemu sudeći, ljudi sa ovim imenom, a ciljali se različite, znači jeli, različite se osobe ciljale ovim imenom. Došlo u hadis koga bilježi imam Ahmed u svome dijelu Fadaili. Bilježi ga imam Ibn Asakir u svojoj povijesti velikoj. I bilježi ga također Ebu Naim u svome dijelu Marife od Ibn Bilejle da je poslanik, ali sam rekao, kaže, trojica su iskreni. Od Siddika imamo trojicu. Kaže, to je prvi od njih, Habib Enedžar, to je onaj čovjek što je spomenut u suri, Jasin. Što je spomenut u suri, Jasin. Ja kao mi tebi ol murseli. Što je rekao, o ljudi, sledite šta? Sledite poslanika. Ođa em naksal medine te ređu mjesa. Sa kraja grada dođe čovjek koji je žurno hodao. Kaže za mu ime Habib Enedžar. I kažu, drugi je čovjek koji je vjerovao iz Firaunove porodice. Koji je rekao, etaktuluna ređulen en je kule rabbi Allah. Zar ćete ubiti čovjeka samo zato što kaže moj gospodar je Allah? I kažu, treći je, od oti sidika, dobri, ko? Ali je ibn Abi Talib. I on je najbolji. Tako došlo u rivajetu koji ne treba ocjenu. To je batil i laž. Da poslanika zove. To poslanik sam nikada rekao nije. To je neistina, kako kaže šejh Islam i ostali učenjaci. Hizkil, kažu, da su pobjegli iz bojazne smrti ako se budu borili.
Pa je uzvišeni Allah ih usmrtio. Da im pokaže da nije smrt ni zbog borbe, ni zbog čega, nego zbog čega? Zbog odredbe. Smrt biva zbog Allahovog određenja. Potom je oživio, potom im naredio وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ ajetom nakon toga da se bore na Allahovom putu. Tako kaže Dahak. Kaže Ibn Atije, svi ovi rivajeti su slabog lanca prenosilaca. Ništa ovo nije jako. Što se prenosi od Selefa, nema od poslanika, slao sam ništa o tome. Pa ostaju to, jel tako, tumačenja. Nego ispravno da je uzvišeni Allah za želobo vijestio poslanika, slao sam da je jedan narod, po svemu sudeći od Benu Israila, Allah najbolje zna, izišao iz svojih domova, bježeći od čega? O smrti da se spasi. Pa ih je uzvišeni Allah šta? Usmrtio. To je ono što je došlo, znači potvrđeno u Kur'anu. Tako da bi svi ljudi nakon njih koji dolaze znali da je smrt kada uzvišeni Allah propiše, a nije zbog nekakvog događaja. Pa nije smrt bila, to je samo da je događaj uzročio smrt. U protivnom, taj moment je bio zapisan tu. Da nije bilo udara groma, bila bi saobraćajna nesreća. Ali nisi mogao sekunde jedne živjeti više od onoga što ti je zapisan. Pa dobro, ali da ga nije tos, da nije on pao sa zgrade, on ne bi umro. Ma ne bi umro sa zgrade, umro bi pod ruševinama. Ali u tom momentu je morao, jer Eđel je došao, pojeo je svoju hranu, popio piće koje je imao, vazduh koji je imao da uzme sa dunjaluka, sve što je imao, što mu je propisano, je ispunio i iz tog momenta mora umrijeti kako god. Ali da nije električni udar bio pa ga struja ubila, ne bi umro. Puklo bi mu srce mimo toga. Imao bi možda ni udar, imao bi srce, imao bi nešto i on bi završio svoj život. Ne može živjeti mimo onoga što mu uzvišeni Allah propisao. Pa smrt nije zbog događaja, nego zbog eđela. Samo je pitanje na koji će način čovjek šta. Ništa drugo. I u to ne može vjerovati osim vjernik. Pravi. Koji zna da uzvišeni Allah da je odredio tako ljudima i da ne mogu pomjeriti ni napred ni nazad. Ne može umrijeti prije što ti Allah odredio. Koliko je ljudi pokušalo da se ubije, da popije pa lijevo pa desno. I opet na kraju ostane živ. I oženi se još nakon toga. Ne možeš umrijeti živ bio prije vakta. Samo je pitanje od čega ćeš i kako umrijeti. A vrijeme smrti, to se promijeniti. Ne može. I zato je bježanje od smrti je apsurdno. Wahum ulufun, a bilo ih je na hiljade. Većina mufesira kaže ovo uluf da je to množina od riječi elf. Elf znači hiljada. A uluf je množina. Da ih je bilo šta? Na hiljade. Ali koliko ih je bilo, predmet je razilaženje. Ima tu 10 mišljenja. Ima da ih je bilo 3000. Da ih je bilo 4000. Da ih je bilo 8000. Da je bilo 30.000. Da je bilo 37.000. 40.000. 48.000. 70.000. 80.000. I 600.000. 10 mišljenja kod mufesira. Možda ima i mimo toga nekakvi mišljenja. Koliko je bilo? Međutim, ništa to nije potvrđeno. To je samo šta? Mišljenje. Bilo ih je, kažu mufesiri, u luf, kaže, to je bilo ih je više od 10.000. Jer se ne kaže uluf za 10 pa manje. A koliko ih je bilo tačno, nije ni to od posebno, jeli, posebno bito. Imamo, svi su učenjaci složeni da se ovdje uluf riječ odnosi na hiljade. Osim jednog rivajeta koji se prenosi od Abdurrahmana ibn Zejda ibn Eslama, koji je rekao da je ovdje riječ uluf, da se misli da su izišli, a oni sjedinjeni, nisu imali problema sa svojim narodom pa da su pobjegli od njih. Na drugi način tumači šta tu riječ. Ali ispravno da se radi da je o broju. Ibn Hajar ima dijelo koje se zove Bezlul Ma'un. Kada je govorio o ovoj priči, Ibn Hajar kaže, svi su složni učinjaci i rivajeti koji govore da se ovdje radi o broju, a ne radi se o čemu?
o srcima i sjedinjavanju srca. Pa ih je znači bilo puno i izišli su bježeći šta? Bježeći od smrti. Bježeći od smrti. Fa ematehumullah, pa ih je uzvišeni Allah usmrtio. Kaže Mujahid, kaže, kad su bili oživljeni, oni se vratili svome narodu. Pa su, kaže, poznali da su ovi bili mrtvi. Kaže, na njihovim licima je bio izgled. Fizionomija njihova je ukazivala da su bili šta? Mrtvi. Da su bili mrtvi. I kaže, nakon toga ne bi, kaže, nikada obukla odjeću, da se ona ne bi pretvorila u prljave ćefine. Tako su hodali, kao da su živi šta? Mejiti. Hodaju, znači, po zemlji, a oni mejiti. Pa su potom umrli kad je uzvišeni Allah odredio im eđel da umru. Kaže se, mutu, umirite. Umrite. Da je ovdje, ili pomrite, da je ovdje, a postoji mogućnost da je to, da su to meleki, da je uzvišeni Allah njima to naredio posredstvom koga? Meleka. Da su melek kazali da oni šta? Neki su u fesiri pokušali da kažu, ovo misli se umirite, da je uzvišeni Allah oslabio to društvo, pa kao da su bili, oni su bili živi, ali kao da su bili šta? Mejiti, kao da su bili mrtvaci, je li tako? Jedno društvo, kažemo mrtvo društvo, je li tako? Mrtvo društvo u kojem nema dinamike, nema ništa, nego onako, je li tako? A međutim, to nije ispravno. Umirite, potom i šta? Potom ih oživio. Potom i šta? Oživio. Pa ih je uzvišeni Allah zaželo oživio da im pokaže znači stvarnost i bit čovjekovog života. I ovo je jako bitno. Primjena, svatanje prvo vjere, potom primjena. Da razumiješ ono šta od tebe traži zakonodavac, da to ispravno razumiješ i da to onda primijeniš na ispravan šta? Znači, to je ono što se traži od tebe. I zato je problematično. Imamo skupinu danas, veliki broj muslimana, danas općenito govorimo o muslimanima u svijetu, razumijeva vjeru po nečemu što je sekundarne prirode. Ne kažemo da je nebitno, jer u vjeri nije nebitno ništa. Ni onaj sunnet najmanji nije nebitan. Ali kada to stavimo negdje na ljestvicu prioriteta, onda imaju razlike. Pa su to ponekad ljudi shvatili da je dovoljno da mu bude srce čisto, da ne misli drugom zlo, da pomogne drugoga, je li tako? Neće uzeti njegov imetak, neće harama, da obavi bajram namaz, da pomogne udovici, da pomogne gradnju džamije. Sve je to lijepo, sve to islam traži od čovjeka. Ali to ništa ne može nadomjestiti vjerovanje i to ne može nadomjestiti namaz i ne može nadomjestiti zekijat i ostale obaveze koje čovjek ima. Ne može nadomjestiti. I ne treba ljudima kazati nemoj to raditi. Međutim, nemoj slučajno da bi pomislio da je to dovoljno. Ali mnogo muslimana misli da je to dovoljno. A ima i oni koji još imaju pogrešnija uvjećenja od otih, koji smatraju da je dovoljno da on, ne znam, da kaže nešto se desi, da on, mašala, prcne. Da ne bude kao danas mi jedan krcka. Ja došao sam kod jednog ljekar je on. Ja sam ušao kod njega, on meni. Fino on selam, sve mi znamo se onako, sve on selam zove, lijepo sve priča, ali on kad tebi, on krcka, kaže mašala i krcka. Misli, to krckanje, to nema ništa sa dinom islamu. To je uvedeno. Ili da prođeš negdje pored, ne znam, turbeta, da ubaciš par novčića, ili da platiš nekome da prouči nešto mrtvom. To ništa nema sa dinom islamu. Ali ljudi to onda uzmu i stave to u kalup islama i to je njemu zamijenilo to što je negdje ubacio par novčića, to je njemu zamijenilo i njegov namaz, i njegov post, i njegov zekijat, i njegov hađ, i tako da. To je pogrešno. I zato mi muslimani danas, da samo razumijemo jedan ajet i da ga primijenimo u praksu, poveli bi dunjalu.
kao što su poveli naši prethodnici. A to je ajet Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ništa drugo. Allaha iskreno obožavamo i samo od njega pomoć tražimo. Tražimo pomoć od svakoga mimo našeg gospodara. Ne kažem svi muslimani, ima uvijek odabrani, ima uvijek oni pred kojim se čovjek stidi kada ga vidi. Ali bojimo se da je stanje opće muslimanski masa ispod nivoa siromaštva. Svatiti Allahove riječi i primijeniti u praksu. Ovi su ljudi samo izišli s lijepim nijetom, bojeći se čega? Smrti. Zadesit će ih kolera i pomirat će, hajmo pobjeći odavde. Nisu znali jedan detalj koji mnogim ljudima sakriven. A to je da je smrt ono kako ti je Allah propisao i bit će kada ti je propisao, a ne ovaj, gdje god da si ti našao. Ej nema tekunu judrikumul maut. Ule ukuntum fi buruđin muše jede. Gdje god da bili, smrt će vas stići, taman bili u onim velikim utvrdama. Ne možeš pobjeći u smrti. Nema pobjeći. Naravno, čovjek, mi ćemo doći do kraja. Ne treba se čovjek izlagati, to definitivno. Međutim, ne može čovjek činiti ono što je zabranjeno, želeći time da pobjegne od nekakvih posljedica, je li tako, na koje ne može utjecati. Pa je ovdje, znači, u ovom ajetu dokaz ili priča, govori nam o narodu koji je bježao od čega? Od kolere. Bježao od kolere, tako je došlo od Ibn Abbasa, kako pensi se Ibn Džubeir od njega, i to je zabilježio Hakim sa vjerodostojnim lancem, kako kaže Ibn Hadžer u svome dijelu Bezdul Ma'un. Ima dijelo na 400 stranica, sve o koleri. Sakupio se rivajete i što se kazalo o koleri. Rahimehullahu ta'ala. Da je rekao Ibn Abbas, kaže, ljudi su bježali, kaže, od kolere, pa ih je uzvišen Allah usmrtio, pa je prošao jedan od poslanika, pa je dovio Allahu, pa ih je oživio nakon toga. Da bi ga obožavali, da bi mu se pokorali. Kaže Amr ibn Dinar, ovo se desilo, kaže, u jednom mjestu, pa su ljudi izišli, a jedni, neki su ostali. A oni koji su izišli iz mjesta, bilo je više od onih koji su šta? Ostali u njemu. Pa je uzvišeni Allah sačuvao one koji su ostali, ili oni koji su izišli, oni su bili sačuvani, a koji su ostali, oni su poumirali. Pa drugi put kada se desila kolera, onda su izišli ponovo. Osim malo njih. Pa ih je uzvišeni Allah usmrtio. To su ovi. A kada se vratili, onda su, kaže, poznali. U stvari, kaže, ovi su već razmnožavali, ostali, znači, da žive, imali potomstvo. Što znači da su duže vremena bili šta? Odsudni van mjesta. Da li su bili mrtvi ili su bili u putu i tako dalje. Uglavnom, a nije, znači, bila smrt, osim onako kako uzvišeni Allah odredio. Kaže Hasan al-Basri, izišli su bježeći od smrti, bojeći se kolere, pa je uzvišeni Allah usmrtio njih i njihove jahalice. Kaže, jedan kratak period. Uglavnom, to su sve priče koje se prenose, odnosno tumačenja od mufesira. Nema, kao dosta toga, dosta u Kur'anu ima, jel tako, vezano za priče, događaje koji su bili, spominjanje imena, vrijeme u kome se desilo, međutim, nije potvrđeno. I samo po sebi to ne mijenja, ne smeta, znači, spomenuti nešto od tumačenja Selefa u vezi s tim. Da li su oni bili u jednom mjestu, da li izišlo više, da li izišlo manje, pouka je samo zbog čega su izišli i šta se desilo. I poruka je stigla, u protivnom, kažemo da je trebalo nešto mimo toga, uzvišeni Allah zaželi nam objasniti. Došlo u hadisu kod Buharije da je poslanik sa jedne prilike spomenuo kugu i rekao, ona je, kaže, vid patnje ili rekao kazne kojom su, kaže, kažnjavani neki narodi. A,
Pa se onda to ona ponovo javljala, nestajala, javljala kuga, odlazila, dolazila. Pa ko čuje, kaže da se u jednom mjestu pojavila kuga, neka ne ide u to mjesto. A ko se zatekne u tom mjestu, pa čuje da se pojavila kuga, neka ne izlazi iz tog, neka ne izlazi iz tog mjesta. I s ovim hadisima radio Omer, radijallahu anhu, sa ashabima kada se vratio iz Serga. To je jedno mjesto u Šamu. Vratio se Omer nakon što je čuo hadis Abdurrahmana ibn Aufa, koga bilježi Buhari i Muslim, drugi, je li tako, da je poslanik, ali sam rekao šta? Kada čujete za koleru u jednom mjestu, a vi van tog mjesta nemojte ulaziti. A ako bude, ako se zateknete u tom mjestu, a zavlada epidemija u tom mjestu, nemojte izlaziti iz tog mjesta. Pa se Omer, radijallahu ta'ala, vratio. I došlo je od Ajše da je kazala bježati od kolere je kao bježati sa bojnog polja. Ovo je hadis poslanika, što autor spomenuo i pripisao Ajše, to je hadis poslanika sa osadom. Došlo je sa lancem koji bi se mogao pojačiti. Da su ovo riječi poslanika, da je bježati od kolere kao bježati šta od sa bojnog polja. Pa je Imam Taberi kaže da čovjek treba čuvati svega što je opasnost i sve što unosi strah i prije nego što snađe čovjeka. A ako ga snađe, da ne treba gubiti nadu, treba biti saburli i ne treba se osjećati uznemireno. Jer je poslanik sam zabranio da se ulazi u mjesto u kome je kuga, a zabranio da se iz njega izlazi ako je već čovjek našao se šta u tom mjestu. Pa kažu kako je vezano ovo za kugu, tako je vezano za sve što čovjeka uznemirava. Sve što čovjeka uznemirava, zna da je u mjestu ima sve što može uznemiriti čovjeka, ne treba ulaziti u to mjesto. A ako se nađe u njemu, kažu, ne treba izlaziti iz tog mjesta. Međutim, ta analogija, ona je Kažu, s te strane je poslanik sam rekao i iz tog razloga je rekao, kaže, nemojte priželjkivati susret s neprijateljem. I kaže, molite Allaha da sačuva iskušenja na dunjalku i na ahiretu. Nemoj očekivati susret, a ako se susretneš, onda se strpi. Kada je rekao Ebu Bejde Omaru, kaže, Omare, zar bježiš od Allahovog kadera? Zar bježiš od Allahove odredbe? Kad se Omer htio vratiti Šama, kad se vratio, kaže, bježiš od Allahove odredbe, šta je Omer problem? Idemo, Allah je odredio, mi ulazimo. Pa je rekao mu Omer, kaže, bježim iz Allahove odredbe u Allahovu odredbu. Kaže, kamo sreće da je to rekao neko drugi, mimo tebe, Ebu Ubejde. Tako da nisam dočekivao od tebe. Kao kada je Ebu Ejub, kada je došao, kada ga je pozvao Ibn Omer na objedovanje, ušao u kuću, pa vidio je nekakav lik je bio, nešto je bilo, platno je bilo na zidu. Kaže, Ibn Omara, kaže, šta je to? Pa kaže, žena nas, kaže, nadvladala. Žene, pa kaže, ja sam očekio da si toko svakoga zatičan, neko od tebe živio. Pa se vratio, nije ti u ući. Allahu ta'ala. Ono što je kod nas ukras, to je kod Selefa bila bio grije. Pa kaže, bježim iz Allahove odredbe u Allahovu odredbu. Znači, hoće kazati, ne može čovjek pobjeći od čega? Od Allahove odredbe. Ne može čovjek pobjeći od Allahove odredbe. Pa je Allahova odredba, znači, vezana za sve. I mnogi ljudi imaju oko odredbe problema. On more noćne ima po pitanju odredbe. E, čovjek skočio sa zgrade, je li to odredba? Kaže, ne, kako će biti odredba živio? Sve je odredba. Ona je skočio u rijeku, gušio se, ona je uzeo pištolj, ubio se, ona je uzeo, ne znam, uzeo sav imetak što ima i zapalio. Sve odredba. Ali odredba ne znači da je čovjek prisiljen da to uradi. I zato Allah nije zadovoljan sa svakom svojom odredbom. U redu? Zadovoljan nije zadovoljan. Allah je zadovoljan sa svojom odredbom šerijatskom. A to je ono što je objavio ljudima. Sa sve jednim propisom, sa svim što je uzvišeno objaviti, time je zadovoljan. A na dunjalku se dešava da odabiri što je, čime je uzvišeno Allah zadovoljan, čime nije zadovoljan. Kaže, وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ I nije zadovoljan
tako kaže, nije zadovoljan da mu čine nevjerstvo robovi. A čine mu nevjerstvo? Jer zadovoljan? Jasno ko da, kaže uzvišan, nisam zadovoljan tim. Pa ne mora znaš da je sve što je Allah odredio da time šta? Zadovoljan. Čovjek ubio svoje dijete. Je li to odredba ili odredba? Hm? To mislite, momci? Pa jeste odredba. A je li mu to dozvoljeno ili zabranjeno? Zabranjeno. Ali uzvišeni Allah odredio nešto znajući šta će on uraditi, pa je to tako zapisao. Ali mu je to strogo zabranio. Vola taktulu euladekom. Zar ne kaže uzvišeni Allah u Kur'anu? Na dva mjesta. Nemojte ubijati svoju djecu. I straha od siromaštva. Bojiš se siromaštva i ne smiješ ga ubiti. Pa kako onda kad se ne bojiš siromaštva? Pa je sve Allahova odredba. Ništa ne izlazi van okvira Allahove odredbe. Van njegovog znanja i šta je zapisao. Ali nam je zato objavio šerijatsku odredbu da znamo šta smijemo, a šta, šta? A šta ne smijemo. I nemaš opravdanja, nema argumenta. Svi su argumenti izbijeni iz ruke. Došlo u hadisu da je poslanik rekao, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta misliš da imaš deve i da si, da ih, ovaj, da si dotjerao u dolinu koja ima dva prohodna puta? Jednim dolaziš do pašnjaka, dobri, drugim dolaziš gdje je ovaj, pusto. Kaže da ih napasaš na jednom ili na drugom mjestu. Bi li to činio i na jednom ili na drugom mjestu Allahom odredbom? Bi. Znači, hoće kazati šta god da uradiš, kako god da uradiš, neće ja ići ovim putem, odoh ovim putem. To je Allahova odredba. Pa čovjek ne može, znači, izaći van Allahove odredbe nikoliko ovaj treptaj oka. Uvijek je, znači, pod Allahovom odredbom i radi ono što uzvišeni Allah azza wa dželle odredio, ali ga nije prisilio. To je bitno. Njemu je određeno. Je li mu određeno da bude nevjernik? Je li nije? A što, kako će onda u džahennem? Pazite, ovo će vas, tamo će vas ovaj, po internetu će vas ovim se izigravati sa vama. Određeno mu da, jeste određeno da će u džahennem. Određeno prije što će biti rođen, da neće vjerovati. Da, određeno prije što će, pa kako će onda u vatru? Gdje tu pravda? Allah je odredio znajući da će on biti. A ili mu uzvišeni Allah naredio vjerovanje? Pa zašto mu je poslao poslanike, nego mu naredio? Ali ovaj nije htio. Pa uzvišeni Allah znao da on neće, pa zapisao da će on biti takav. A nije ga prisilio. Uzvišeni Allah ne voli nevjerovanje. Uzvišeni Allah ne voli nasilje. Uzvišeni Allah ne voli. I to nam je zabranio. I zato nam je poslao poslanika i knjigu nam objavio. Ali ljudi neće i uzvišeni Allah znao da je on takav i zapisao mu da će biti takav. Ali ga nije prisilio, nego mu dao pamet i razum i poslao mu poslanika i knjigu mu objavio da ga pouči onome što ne zna. I on opet neće. Tako da je kadar, to je najveća Allahova mudrost. Zna šta će se desiti i zato čovjek nema čega. Nema opravdanja. Pa odredba ne znači ni u kom slučaju da je to šta? Prisila. Ni u kom slučaju. Imaš džamiju i pored džamije imaš kafanu. I dolaziš na raskršće, jedan te put vodi do kafane, drugi do džamije. Vamo muezin kaže hajja ala salah, a vamo ima i muezin tako i na drugom mjestu. I dva te muezina pozivaju. Ti staneš, Bogom kažeš, vamo mi nekako, prijatnije mi nekako. I ti lijevim putem. A mu je ode desnim, ode u džamiju. Vas dvojica došli. Ha. Propisi su za vas dvojicu isti. Samo što jedan odabrao uputa, a drugi odabrao šta? Femen šajfer jomin, femen šajfer, šta? Omen šajfer jekvur. Femen šajfer jekvur. Ko želi da vjeruje, neka vjeruje. Ko želi da ne vjeruje, to je znači do čovjeka. Njegov izbor kako će, je li tako? Kako će postupiti. Pa ne može čovjek izaći van Allahove odredbe i ona je pravda, potpuna pravda prema ljudima. I zato pravda sa Allahovom odredbom je šejtanski postupak. Jer šejtan je rekao, gospodar moj,
bima agvajteni, zato što si me u zabludu odveo. Nije ga Allah u zabludu odveo, ti sam sebe u zabludu odveo, nisi htio pokoriti svome gospodaru. Kao što se ne pokoraju ni tvoji sljedbenici. Pa se čovjek, znači, ne oslanja, ti si imao odredba, ali ti si dužan, znači, da se čuvaš, ne možeš izaći na cestu, voziti brzo, voziti nekontrolisano i kažeš imao odredba. Ako određeno, ja ću šta? Umriti. Pogrešno. Ali isto to pravilo čovjek ne primjenjuje po pitanju rizika. Kaže, ja cijeli dan spavati, pa ako mi je određeno da nešto dobijem, dobit ću. Meni će to doći tako s prozor, taman će mi nešto će doći. Nego izlazi ujutru, radi i još prekovremeno radi, da više zaradi. Kada je bolestan, ne sjedi na krevetu i kaže, ne, ako je meni određeno da ja ozdravim, meni će ljekar, on će pogriješiti vrata i mene ući. Hirurg, ovdje će mi operaciju izvršiti na krevetu. Nego ide u bolnicu, liječi se. Pa vjerovanje u Allahov kader, u njegovu odredbu i oslanjanje na Allaha nije u koliziji s čime? S korištenjem povoda i razloga da čovjek dođe do nekakve koristi ili do nekakve zaštite i slično tome. Dobro. Ovdje je zabranjeno čovjeku da izlazi iz mjesta u kome je kolera, jer ako iziđe, on će kazati i spasi se. Spasio sam se čime? To što sam izišao. Hvala Allah što sam to izišao. Da nisam izišao, ja ne preživio. Otkud znaš? Da li bi preživio ili ne bi preživio? Pa je čovjek se čuva onoga što je, znači, što mu može nauditi. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, kaže, kolera je, kaže, fitnet za onoga koji iziđe i onoga koji ostane. Onaj koji iziđe, kaže, ja sam se spasio, šta? Izlaskom. Izlazak me spasio. A onaj koji ostane, kaže, ne bi umro da nisam ostao. Pa i za jednog i za drugog, šta? A poslanik kaže, nemoj izlaziti ako te snađe šta u mjestu. Jel' tako? Ako te snađe u mjestu, dok boraviš u njemu. Ovdje se kaže, kada se desi u jednom mjestu epidemija, nemojte izlaziti bježeći iz njega. Firaren, bježiš. Dobro, ja sam u tom mjestu, ali ja imam ispit u drugoj državi. Trebamo dugu državu otići otputovati zato što tamo radim. Moram se javiti na radnom mjestu. Treba... Ne bježimo čega? Od onoga, od posljedica. Nego moram izaći. Kažu učenjaci, nije problematično. Kao onaj koji mora ući. Jer to nije šta? Vezano za sporno pitanje. To je ulazak, izlazak sa razlogom. Nema ništa da bježi čovjek od čega? Od smrti. Na to ukazuje, jel tako, spoljašnjost, jel tako, hadisa poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I dužnost je, znači, čovjeku da se strpi ako ga zadesi nešto od ovoga. Došlo je u hadisu da će ummet poslanika, kaže poslanika u svom hadisu, ummet, kaže moj, će najviše nestajati u ratovima i u epidemijama. Ovaj hadis, bilježi ga imam Tabarani, imam Ahmed i taj Alisi, i dobrim ga ocjenio im Hafid al-Iraqi, i poslije njega Ibn Hajar al-Askalani, a vjerodostojnim ga smata imam Dimyati, i imam al-Munziri i drugi. Da će, kaže, najviše umeta, kaže, ili moj umet će nestajati u ratovima i u čemu? Da li se misli veliki broj time da se želi ukazati? Ili se misli na jednu samo određenu skupinu da će nestati. Dosta je ashaba poginula na takav način. Allah najbolje zna. Međutim, tako je došlo u hadisu poslanika, sallallahu
alejhi ve alejhi ve selleme. Neki učinjaci kažu da je kolera, da je uzvišen Allah šalje kao nedaću i kaznu na koga želi u svojih nepokornih robova, a da je šalje da bude šehadet, da postignu šehadet njegovi dobri robovi putem kolere. Putem kolere. Muaz ibn Džebel je govorio o koleri Amuasa. To je mjesto jedno u Šamu. Odatle je krenula kolera 18. hidžreske godine kada se raširila po Šamu. Kaže, to je šehadet i milost vjernicima i dova poslanika sa osobom. Koga vjernika to snađe, bit će šehid. Pa je rekao, Muaz ibn Džebel digao ruku, kaže, Allahu dragi, kaže, počasti, kaže, Muaza i njegovu porodicu sa ovim rahmetom. Muaza je. Međutim, Ebu Kilabe, Abdullah ibn Zaid al-Džarmi, koji prenosi od Muaz ibn Džebela, on nije doživio Muaza. Nije doživio. Među njima velika razlika. Ovaj je umro 104. hidžreske godine, a Muaz je umro 17. ili 18. tako da nije doživio, pa je lanac prenoslaca prekinut. Kod Buhari ima hadis od Ajše da je poslanik, sa svemu koleri, rekao, to je bio azab, Allah ga slao na koga je želio svojih robova. A kaže, koga snađe u njegovoj zemlji, kaže, pa bude strpljiv, pa ga nešto pogodi od toga, Allah će mu, kaže, upisati nagradu šehida. Pa je to za jedna kazna, za druga je milost. Kaže, Ibn Abdulber, kaže, ne znam nikoga od učenjaka da je pobjegao od kolere, kaže, osim Ali ibn Zaid ibn Džuda'an. On je bio ravija, jedan koji je prenosio dosta hadisa. Bio je nepouzdan po pitanju, bio je nepouzdan. I navodi se još od nekih da su pobjegli, poput Amra ibn Ubejda i Ribata ibn Muhammeda, da su pobjegli šta od kolere. I pobjegao od kolere, Abdulaziz ibn Marwan. On je bio u vrijeme halife Abdulmelika ibn Marwana, bio je namjesnik, pa je pobjegao, pa je poslao ovaj svoga izaslanika, halifa, za njim. Kada ga je stigao, kaže, kako se zoveš ti, pitao njega. Kaže, zovem se Talib ibn Mudrik. To nije njemu ime. Nego kaže, zovem se, Talib je onaj koji traži nekoga, a Mudrik je onaj koji ga je našao, koji ga je sustigao. Onaj koji traži, sin onoga koji je sustigao. On je razumio da se veže za njega. Kusi pobjegao od kolere, pa kaže, ja se neću vratiti nazad, pa je umro u statu, nije se vratio. Ovo spominje ovako Ibn Kesir u svome djelu Bidaje u Nihaje. Spominje to u 8. tomu, da se to desilo 70. hidžreske godine. Pa se je kolera dešavala kroz generacije, kroz stoljeća. Time su bili ljudi iskušani. Kaže Ibn Džouzi da je 299. hidžreske godine, kaže, desila se kolera kod Farisija. Kod Perzijanaca. Kaže, umrlo je tom prilikom 7000 ljudi. A kaže Ibn Kesir u svome dijelu, Al-Bidaje an-Nihaje u 12. tomu, kaže, od 449. hidžreske godine, kaže, do ovoga vremena, kad sam pisao ovu knjigu, Al-Bidaje an-Nihaje. A Ibn Kesir je umrio koje godine? 774. Kaže, do ovoga vremena, kaže, umrlo je, kaže, 1.550.000 ljudi od kuge, muslimana. Znači, to je u neka, kažemo, 3 stoljeća. Umrlo je 1.500.000 ljudi od čega? Spojavi kuga, nije to bilo ko u naše vrijeme, ali tako bilo i mogućnost liječenja. Sve se razlikao, nego to se živi dok ne prestane samo. Nema lijeka. Čak kaže u 11. tomu Al-Bidaje an-Nihaje, govorići o 334. hidžreskoj godini, kaže, i desilo se, kaže, velika skupoća u Bagdadu.
velika skupoća, kaže, u Bagdadu i kaže, desilo se da su ljudi jeli strvinu. Nemoj što jesti. Jeli su, kaže, pse. I kaže, čak su neki, kaže, krali djecu i jeli djecu. Jel, u svakom društvu ima, jel tako, oni koji čine najgore zločine. Pa kaže, raširila se, kaže, velika epidemija u to vrijeme, kaže, tako da su ljudi umirali, kaže, nije niko nikoga ukopavao. Nego ostanu, kaže, na ulici dođu psi i, kaže, jedu tijela ljudi. Ne možeš ukopavati, nema radne snage da ukopa toliko ljudi. Toliko se raširila epidemija. Kaže, i prodavali su ljudi kuće za koru hljeba. Kuću prodaš da bi ručao. Kaže, pa su ljudi bježali u Basru. Ljudi su živjeli iskušavani, bili svakako. A pitanje grada Bagdad je bio pogođen raznoraznim iskušenjima. Bagdad se zove kod ranijih učenjaka Medinetu Selam. Medinetu, o tome je Ebu Bekr al-Bagdad je napisao, al-Hatib napisao dijelo koje je štampano u 20 tomova. Sve povijest grada Bagdada. I došao Ibn Nadžar. Ibn Nadžar je napisao, ima on ovaj dodatak na tu povijest, ali ima posebno dijelo koje se zove Tarihul Jadid, ili Medineti Selam, nova povijest. Ali je u 30 tomova, ali je izgubljena. Samo su 4 toma nađena o tome. Imam Šafija kaže, nisam nikada ušao u jedno mjesto, kaže, da se nisam osjećao kao putnik, osim, kaže, Bagdada. Tu sam, kaže, osjećao da sam u svojoj domovini. I pitao Junusa, Abdelala, kaže, jesi bio u Bagdadu? Kaže, nisam, kaže, nisi vidio dunjaluk i nisi vidio ljude. Ne znaš ništa. Odi pa vidi šta je Bagdad. I govori Ibn Halef, Muhammed Ibn Halef, Al-Hamdani, kaže, ja sam, kaže, obišao dunjalu, kaže, i uzduž i poprijeko. I istok i zapad. Kaže, ne postoji na zemlji ništa ko Bagdad. I ko čita ovako učenjacima, ko su hodali, tako zavoliš grad Bagdad, nikad ga nisi vidio. I znaš da nije Bagdad danas ono što je nekada bio, međutim, kakva je to historija i kakvi su velikani prolazili kroz Bagdad i kako su velikani boravili u Bagdadu. Neće znači, nijednog učenjaka koji je po dunjalku kružio mu hadisa da nije navratio u Bagdad i slušao hadis. Rahimehumullahu ta'ala. Potom kaže uzvišeni Allah za želu vokatiru fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha samiun alim. I borite se na Allahovom putu i znajte da je Allah onaj koji sve čuje i onaj koji sve zna. Ovo je naredba umetu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, po mišljenju džumhura učenjaka, po mišljenju većine učenjaka, a spomnjeli smo prethodno da je šta? Vezano za prethodni narod, koga je šta uzvišeni Allah? A za uđele tako, koga je usmrtio, pa im naredio potom da se bore. Završimo s ovim danas. Allah ta'ala nam sallallahu alaihi wa sallam Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.